Na drugom muzičkom festivalu pod nazivom Muzika je put do srca, održanom u gradskom pozorištu u organizaciji osnovne škole Vuk Karadžić, učešće je uzelo 20 učesnika, a najboljim izvođačima pripala su priznanja. U prvoj kategoriji mlađi do 6. razreda prvo mesto je osvojila Milica Perić, osnovna škola Heroj Radmila Šišković. Drugo mesto Višnja Šiljić, osnovna škola iz Selevca i treće mesto Ivana Jovanović, osnovna škola iz Glibovca. U drugoj kategoriji prvo mesto osvojila je Katarina Spasojević, osnovna škola Olga Milošević, drugo mesto Milica Đurić, osnovna škola Olga Milošević i treće mesto su delile Tijana Kuzmić i Jovana Starlovak i osnovna škola iz Azanje. Odmah prelazimo na takmičarski deo ove večeri. Čas da prva nastupi i najavi prvu kategoriju takmičara imaće najmlađa učesnica, budući prvak, Mijana Radojković, koja će nam opevati pesmu Nisam više malo dete i molim vas da je pozdravite burnim aplauzima. Pružam ti ove ruke za uvek.